Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o poslednjoj baltičkoj državi iz grupe, u stvari, baltičkih država, koja je 2004. godine postala članica Evropske unije. Govorit ću, dakle, o Estoniji, o tom njenom prvom delu istoriji i o ostalim okolnostima koje su predodredile njen položaj, odnosno njen put ka Evropskoj uniji. Estonija je najmanja među tri baltičke države i na iznenađenje mnogih najuspešnija u tom prvom krugu otvaranja pregovora. Dakle, ona je prva otvorila pregovore od sve tri baltičke države, iako je najmanja i iako ima najmanje stanovnika. Nešto kasnije, vidjet ćemo, dakle, sledeći put na sledećoj tribini, da li je taj njen početni zamah opravdala i u kasnijim godinama nakon članstva, dakle, tokom ovih poslednjih 20 godina, koliko je zapravo daleko odmakla od tog početnog, vrlo uspešnog perioda. Ali, kažem, danas ćemo se koncentrisati na njene istorijske, geografske, kulturne komponente, odnosno ono što je, kako je izgledao njen, da kažemo, život kroz 20. vek najviše, u najvećoj meri. Dakle, mislim da je, cao moja ideja je da se predstavi ta istorijat jedne države koja je postala članica Evropske unije kroz 20. vek, da prosto bi moglo da se objasni mnoge neke ili komplikacije ili olakšavajuće ili otežavajuće okolnosti koje je ta država imala na svom evropskom putu. Dakle, geografija, geopolitika, istorija, kultura su vrlo važne, pa zato zalazimo malo i u istoriju, kažem, verovatno ne predaleko, ali mislim da je upravo ta sovjetska istorija za baltičke države vrlo važna i zato sam kod svake od ovih država posvetila, da kažemo, detaljnu pažnju tom periodu u njihovoj istoriji. Dakle, sam geografski položaj Estonije, žao mi je, zaboravila sam, morala sam da stavim jednu geografsku kartu da bi je dočarala, ali morat ću da opišem. Dakle, na severu je, ona se graniči sa Finskom, od koje razdvaja Finski zaliv, zatim na zapadu se graniči sa Švedskom, preko srednjeg dela Baltičkog mora, na jugu sa Letonijom i na istoku sa Rusijom. Dakle, tako izgleda jedna mala država, Estonija, koja ima ukupno 1,3 miliona stanovnika i kao takva se nalazi među onih nekoliko država sa najmanjom populacijom u Evropi. Ja tražim reč da zameni ovu najmnogoljudnije, ali ne mogu da setim kako bi se to reklo u suprotnom slučaju. Dakle, jedna je od država sa najmanjim brojem stanovnika u Evropi. Ako ćemo da u jednoj rečenici sumiramo njenu istoriju, dakle sve ono do ovog 20. veka, možemo da kažemo da su njeni osvajači bile susedne države, da kažem Švedska, Poljska, Danska i od početka 18. veka pa i u 19. a i u 20. u nekoliko navrata Rusija, odnosno kasnije Sovjetski savez. Posle oktobarske revolucije Estonija je proglasila svoju nezavisnost 24. februara 1918. godine i ta njena nezavisnost nije predugo potrajala, kao i u slučaju druge dve baltičke države. Dakle, svega 22 godine je Estonija iskusila taj period nezavisnosti u 20. veku, odnosno do svog oslobađanja od Sovjetskog saveza 1991. godine. Njena nezavisnost je priznata tek dve godine kasnije, dakle, jeste proglašena 1918. ali je priznata tek sporazumom iz Tartua, takođe februara 1920. Njen parlament, koji se na estonskom zove Riigikogu, raspušten je 1934. godine i od tog trenutka državom je počeo da vlada, donoseći jedan dekret, gospodin Konstantin Pac, koji je bio predsednik Estonije u tom trenutku, i on je vladao državom sve do sledećeg parlamentarnih izbora 1938. godine.
Ubrzo zatim su sovjetske snage okupirale Estoniju, dakle juna 1940. godine, odmah na početku Drugog svjetskog rata. To je sve bilo u skladu sa sporazumom, prethodno postignutim sporazumom Ribbentrop-Molotov iz 1939. godine. Mnogi političke vođe, mnogi intelektualci su ili ubijeni ili izloženi represiji nakon što je Sovjetski savez okupirao Estoniju, uključujući i prvog predsjednika Estonije, malo prepomenuto Konstantina Paca, koji je čak i deportovan u Rusiju. Ubrzo ova okupacija Sovjetskog saveza nije dugo trajala, jer je nasledila, da kažem, usledila je okupacija koju je izvršio Treći Rajh i naredne tri godine je Estonija sastavni deo Trećeg Rajha, znači sve do 1944. godine, kada je njeni prethodni osvajači oslobađaju od Nemaca, odnosno od Trećeg Rajha, i ponovo je stavljaju pod svoju kontrolu. Dakle, usledila je nova okupacija, kao i ostale dve baltičke države. Također, kao i druge dve države, usledili su gerilski ratovi, odnosno usledio je gerilski rat i u Estoniji, sa preostalim grupama koje su odbijale da priznaju sovjetsku vlast. Pa su se ti gerilski sukobi nastavili sve do 1953. godine. U Estoniji je taj estonski ogranak organizacije Šumska braća imao između 14 i 15 hiljada članova i u periodu između novembra 1944. do novembra 1947. ove grupe su izvršile više od 700 oruženih napada u kojima je ubijeno preko 1000 sovjetskih vojnika ili pristalica sovjetske vlasti, imali su pod svojom kontrolom i značajan broj estonskih sela širom zemlje. U tim represijama koje su usledile nakon završetka Drugog svjetskog rata, odnosno u tim prvim posleratnim godinama, veliki broj ljudi je procesuiran zbog optužbi za kolaboracionizam, dok su u druge delove zemlje vrlo intenzivno vršena preseljavanja čak i cijelih porodica. Tako je samo tokom martovskih represija iz Estonije u Sibir deportovano, odnosno preseljeno, čak više od 20.000 ljudi. Prema nekim današnjim aktualnim savremenim procenama, Estonija je tokom rata, dakle govorimo o maloj Estoniji, Estonija je tokom rata i u postratnom periodu, odnosno tim represijama koje su usledile, izgubila između 180 i 200.000 ljudi, što je zapravo 20% od njenog ukupnog broja stanovnika prije rata, koliko je imala prije rata. To je velika šteta ukoliko se zna i činjenica da je ona doživjela vrlo teška razaranja, da je izgubila i značajan deo, kažem, populacije i da je uništeno više od polovine estonske predratne infrastrukture. Dakle, ono što je zapravo najtragičnije u svemu ovome jeste što su stanovništvo koje je deportovano u druge delove Sovjetskog saveza, a prvenstveno u Sibir, zamenilo ga je doseljeno stanovništvo iz drugih delova Sovjetskog saveza, koje je za kratko vreme u velikoj meri promenilo demografsku sliku Estonije. Ali ne samo Estonije, prisjetit ćete se da je takva bila situacija i u slučaju drugih država, a posebno u slučaju Letonije je to bilo vrlo uočljivo, odnosno vidljivo. Odmah po završetku rata, sovjetske vlasti su u zemlji uspostavile taj čuveni sovjetski samoupravni model i već 1945. godine je onemogućeno privatno vlasništvo u industrijskom sektoru, a dve godine kasnije je onemogućeno privatno vlasništvo i u sektoru trgovine, odnosno u trgovačkoj delatnosti. Naravno, kao i u ostalim slučajevima i u drugim socijalističkim državama, izvršena je kolektivizacija poljoprivrednog zemljišta i u prvih nekoliko posleratnih godina je oduzeto u Estoniji preko
900.000 hektara zemljišta i šuma koji su pretvoreni u ili državna dobra ili su podeljeni onim doseljenicima kojima je Estonija, da kažemo, napunjena umeđu vremenu. Odmah nakon rata sovjetske vlasti su oduzele Estonskoj državi, Estonskoj socijalističkoj republici, oko 2230 km teritorije na istoku, koje su bile teritorije sa većinskim ruskim stanovništvom. I te teritorije su priključili Rusiji, ruskoj državi. To su teritorije istočno od Narve i Pečorski rejon. Na čelu Estonije su se nalazili etnički gledano Estonci, ali Estonci koji su rođeni na teritoriji Rusije i koji su školovani na sovjetskim ili, odnosno najčešće, ruskim školama i univerzitetima. Tako da je za njih estonski bio tek drugi jezik, tako da su njih u Estoniji podrugljivo nazivali gestoncima, upravo zbog tog svog porekla i zbog davanja prednosti ruskom jeziku u odnosu na njihov maternji jezik, estonski. Naravno, sva vlast u državi se nalazila u rukama komunističke partije Estonije, koja je predstavljala teritorijalni ogranak komunističke partije Sovjetskog saveza. Nakon dolaska Nikite Hruščova na čelo komunističke partije Sovjetskog saveza, došlo je do, da kažemo, relativnog političkog otopljavanja odnosa između zvanične Moskve i ostalih sovjetskih država. Pa su tako od 1956. godine započeti vraćanja deportovanih ljudi, odnosno ti njihovi prvi povraci iz izgnanstva. U tom posleratnom periodu, dakle tokom 50. godina posebno, vršena je intenzivna industrializacija u Estoniji, koju su sprovodile naravno sovjetske vlasti, i ta industrializacija je zapravo preobrazila Estoniju u jednu od najrazvijenijih industrijskih i najurbanijih područja, odnosno sovjetskih republika, ukupno gledano u Sovjetskom savezu u tom periodu. 1970. godine, na primjer, u Estoniji je živelo 65% gradskog stanovništva. Dakle, tu možemo da vidimo te neke korene razvijenosti estonske države u smislu da je, zašto je baš Estonija bila ta koja je započela pregovore o članstvu pre Litvanije i Letonije, odnosno zašto se danas Estonija nalazi tako visoko plasirano među ovim evropskim prosekom brutodruštvenog proizvoda, ali kažemo o tome sljedeći put, o tome šta se sve dešavalo posle 2004. godine. Ali ovo je dobro pokazati da se vidi da nije baš bilo sve tako loše u tom sovjetskom periodu, posebno u pogledu ekonomije koja se odnosila, u pogledu estonske ekonomije, odnosno njene razvoja, njene industrije i urbanizacije njenog područja. Dakle, životni standard estonskog stanovništva je bio značajno viši od prosječnog standarda koji je postojao na nivou Sovjetskog saveza. I u drugoj polovini 70. godina dolazi do jačanja disidentskih pokreta širom zemlje, a posebno su ti disidentski pokreti bili izraženi u pribaltičkim sovjetskim članicama. Od kraja septembra do početka oktobra 1980. godine širom Estonije su održani brojni antisovjetski studentski protesti koji su očekivano nasilno ugušeni. 28. oktobra 1980. godine je javno objavljeno pismo 40-orice. Šta je to? Kako je to pismo? To je pismo koje su potpisala 40 najpoznatijih estonskih intelektualaca u to vreme kao proglas protiv dalje sovjetizacije koja se događa u Estoniji. Tokom 80. godina širom Sovjetskog saveza dolazi do jačanja i buđenja tih nacionalnih pokreta. Ekonomija je u jednom trenutku doživjela pad, veliki pad. Bila su izražena nezadovoljstva građana socijalnim i političkim statusom. I tadašnji sovjetski lider Mihail Gorbačov je pokušao da sprovede čitav
niz političkih i ekonomskih reformi u vidu perestrojke i glasnosti da bi se popravilo sve ovo pobrojano što ne valja u tom trenutku u Sovjetskom savezu. Međutim, bez obzira na perestrojku i glasnost, protesti protiv vlasti postajali su sve učestaliji i sve žešći. Konkretan primer, u Estoniji se dešava 87. godine, dakle pokušaj sovjetskih vlasti da na severu Estonije otvore nova postrojenja za eksploataciju fosforita, doveli su do masovnih protesta estonskog stanovništva. E sad, ako vam je prvo palo na pamet da su ovi protesti imaju veze sa zagađenjem životne sredine, delimično ste samo u pravu, jer protesti su jednim delom bili zbog zagađenja životne sredine, eventualnog tim novim iskopavanjima. Međutim, ono što su, zbog čega su se zapravo građani Estonije najviše pobunili, zato što su se uplašili da to otvaranje nove eksploatacije fosforita će biti značajno, jer će estonske vlasti da dovedu novu masovnu migraciju iz drugih delova Sovjetskog saveza kako bi je tu zaposlili na tim novim, u tim novim iskopavanjima. Dakle, to je bio, ako mene pitate, značajniji razlog zbog čega su u tom trenutku, dakle, govorimo o 3. aprilu 87. godine, kada svijest o životnoj sredini nije bila na tolikom nivou izražena čak ni u Evropi, da prosto mislim da je ipak ovaj drugi razlog, strah od novog doseljavanja nove neestonske populacije, bio presudan za održavanje ovog događaja koji je u istoriji poznat kao fosforitni rat. U jednom zvaničnom glasniku, dakle to su bili oni sredstva javnog informisanja komunističke partije tokom komunizma u mnogim državama. Dakle, u zvaničnom glasniku Tartuskog gradskog komiteta socijalističke partije 26. septembra 1987. godine je objavljen predlog buduće ekonomske nezavisnosti, estonske ekonomske nezavisnosti unutar granica zajedničke države. Taj predlog je apsolutno dočekan na nož, odnosno proglašen je aktom separatizma od strane državnih sovjetskih vlasti u tom trenutku. Tokom 1988. godine se intenzivira razvoj nacionalnih političkih partija, pa je u aprilu 1988. osnovan Estonski narodni front pod vođstvom Edgara Savisara, koji se s jedne strane zalagao za perestrojku i glasnost, odnosno za političke i ekonomske reforme. Dakle, nije bio, da kažemo, ekstreman nacionalni pokret u tom trenutku. Za kratko vreme je Narodni front postao najmasovniji pokret na tlu Estonije. Ubrzo je usledio jedan novi događaj, jedan novi, da kažem, protest estonskog stanovništva, a to je kao odgovor na sovjetske represije. U Talinu je na tradicionalnom festivalu folklora, juna meseca 1988. godine, desetine hiljada ljudi su se okupile pevajući patriotske pesme i noseći tradicionalna državna obeležja iz predsovjetskog perioda. Ti mirni protesti su se nastavili i u narednom periodu i oni su poznati, dakle, ako je ono bio fosforitni rat, ovo je raspevana revolucija. Ubrzo su se dolazili do formiranja i radikalnih političkih partija, odnosno političkih pokreta, koji su zahtevali hitnu i momentalnu obnovu nezavisnosti zemlje. Vrhovni sovjet Estonske socijalističke republike na sednici održane 16. novembra 1988. doneo je odluku o proglašenju suvereniteta države Estonije. Dakle, ta odluka nije odmah prihvaćena, nije odmah ni realizovana, ali da kažemo, krenulo se u realizaciju konačnog dolaska do cilja, do nezavisnosti. Istovremeno je počela da se okuplja ruska građanska i politička elita koja je insistirala ipak na opstanku zajedničke države, nešto što smo imali slučaj da vidimo i kod nas, odnosno prilikom raspada Jugoslavije. Pomenula sam već ovaj događaj kad sam govorila o Letoniji i
Litvani, ali nije na odmet ponoviti. Dakle, isto jedan zajednički protest, zapravo sve tri pribaltičke države, se odigrao avgusta 1989. To je akcija pod nazivom Baltički put, kada je oko 2 miliona ljudi formiralo živi lanac, kontinuirani ljudski lanac, dužine preko 600 km, koji je povezivao Talin, Rigu i Vilnius. Dakle, to je jedan događaj koji je dosta odjeknuo kako u Evropi, tako i van njenih granica, pa je nakon ovog događaja, ubrzo zatim, Estonski vrhovni sovjet novembra 1989. godine stavio van snage deklaraciju o pristupanju Estonije Sovjetskom savezu od jula 1940. godine, a ubrzo zatim je većinom glasova usvojio i novu deklaraciju o nacionalnom suverenitetu. Krajem februara 1990. formiran je Estonski nacionalni kongres koji je imao 464 člana, a koji se ponašao zapravo kao prelazni nacionalni parlament, odnosno kao konstitutivna skupština. Komunistička partija Estonije je zvanično istupila iz članstva Komunističke partije Sovjetskog saveza 25. marta 1990. godine i Estonski vrhovni sovjet je 8. maja 1990. proglasio Ustav iz 38. kao važeći pravni akt Estonije. Predsedavajući Vrhovnog sovjeta Ruske socijalističke republike, u tom trenutku Boris Jeljcin, posjetio je Talin januara 1991. godine i sa predsednikom Estonskog vrhovnog sovjeta Arnoldom Rittelom potpisao je jedan dokument o obnovi međudržavnih odnosa između Rusije i Estonije i o međusobnom priznanju te dve države. Ubrzo nakon tog, nakon te posete usledio je referendum o nezavisnosti koji je, dakle, održan 3. marta 1991. godine i na njemu se 77,8 izašlih birača izjasnilo da želi da se osamostali, odnosno da bude nezavisno od Sovjetskog saveza. Nekoliko dana kasnije je održan i svesovjetski referendum o opstanku zajedničke sovjetske države, koje su ove referendum su estonske vlasti bojkotovale, a glasanje je održano samo u onim severoistočnim regijama u kojima je živelo većinski rusko stanovništvo. Dan nakon neuspešnog državnog udara u Moskvi, 20. augusta 1991. godine, estonski parlament je zvanično proglasio obnovu nezavisnosti. Dakle, 20. augusta 1991. zvanično je proglašena nezavisnost Estonije. Već 17. septembra je Estonija postala punopravna članica Organizacije Ujedinjenih nacija, a prva zemlja koja je priznala obnovljenu estonsku nezavisnost bio je Island. Novi ustav je, dakle, rekla sam malo pre da je usvojen uslov, odnosno vraćanje ustava iz 38. godine. Novi ustav je stupio na snagu nakon što je usvojen na referendumu 28. juna 1992. godine. I odmah nakon proglašenja nezavisnosti estonske vlasti su vodile, odnosno započele pregovore sa Rusijom o povlačenju preostalih ruskih trupa koje su bile stacionirane u bazama na estonskoj teritoriji. Posle trogodišnjih pregovora i poslednje ruske trupe su se napustile su teritoriju Estonije 31. augusta 1994. godine. Tokom 1996. godine Estonija je izvršila demarkaciju svoje južne granice sa Letonijom, dok je pogranični ugovor sa Rusijom potpisan tokom 2005. godine, čime su ove dve zemlje neznatno samo redefinisale granicu koju su delile faktički od 1991. kada je proglašena nezavisnost. Između 1945. i 1989. godine udeo etničkih Estonaca je pao na 61%. Dakle, prvenstveni razlog jeste bila sovjetska okupacija, znači programi koji su promovisali masovnu deportaciju, imigraciju, odnosno dolazak radnika iz Rusije, Ukrajine, Belorusije. Prethodno je, dakle, bila prisutna i ratna imigracija i pogubljenja koje je sprovodio Josip Visarionović Staljin. Tako da imali smo situaciju da je 1989. godine u Estoniji Estonije su učinile više od trećine, jedne trećine manjine.
Dakle, to se vrlo retko dešavalo, dakle, u drugim državama, a posebno u državi koja je tako mala, dakle, koja ima ukupno 1.300.000 stanovnika. Kada je reč o strukturi danas, dakle, 2011. godine je rađen poslednji popis u Estoniji, malo se popravila slika, da kažem sada je 68% etničkih Estonaca, Rusa ima 24% i ako se prisjetite, Letonija je na prvom mestu, dakle ona ima 25% ruske populacije danas, sledeće je dakle Estonija sa 24% i Litvanija sa svega 6% ruske populacije. Dakle, velika je diskrepanca između ove tri države po broju ruske manjine, odnosno ruske populacije kao državlja, koji imaju državljanstvo ovih baltičkih država. Posle, dakle, odmah sledeća manjina u tom redosledu nakon Rusa su Ukrajinci sa svega 1,7%, Belorusi sa 1%, Finci sa 0,6% i ostali. Rusi su većinom naseljeni oko Talina, odnosno u Talinu i okolini i u severoistočnoj Estoniji, u onim delovima, da kažem, u kojima su inače činili većinu i ranije. Ruski jezik je vrlo raširen i većina estonskog stanovništva ga zna i govori. Šta se dalje dešavalo, dakle, kada se Estonija konačno osamostalila? 1992. godine su pokrenute radikalne ekonomske reforme za prelazak na tržišnu ekonomiju, uključujući privatizaciju i reformu vlasti, odnosno reformu valute. Naravno, transformacija vlasti je već započela u pravcu demokratizacije vlasti. I Estonija je vrlo brzo postala članica Svetske trgovinske organizacije već 13. novembra 1999. godine. Nakon sticanja nezavisnosti, dakle, jedan od njenih strateških ciljeva je bio da postane članica Evroatlantskog bloka NATO-a i Evropske unije i sa tim u vezi je ona otpočela pregovore o članstvu 1998. godine. Ona postaje punopravna članica 2004. 1. maja zajedno sa ostalih 9 država iz istočne i centralne Evrope, a mesec dana pre ulaska u Evropsku uniju postala je članica NATO-a. Ovo je sada ukratko jedan, da kažemo, krok i sada ću se malo detaljnije pozabaviti kako su baš tekli ti evropski koraci, dakle, do trenutka članstva 2004. godine u odnosima između Estonije i Evropske zajednice, odnosno Evropske unije vrlo brzo, dakle, samo u početku su bili odnosi sa Evropskom zajednicom, dakle, dok se nije nastala Evropska unija ugovorom iz Maastrichta 1993. godine. Dakle, ministri inostranih poslova evropskih zajednica su 27. augusta 1991. odlučili da priznaju nezavisnost Estonije. Već 1992. godine je potpisan 11. maja sporazum između Evropske ekonomske zajednice i Republike Estonije o trgovini, komercijalnoj i ekonomskoj saradnji. On je stupio na snagu već sledeće godine, 1993. Takođe, 1993. godine, ali krajem godine, je u Estoniji formirana vladina radna grupa, odnosno vlada je osnovala jednu radnu grupu, koja je trebalo da analizira posledice mogućeg pristupanja Estonije i Evropskoj uniji. Sledeće godine, 1994. 18. jula je potpisan sporazum o slobodnoj trgovini između Estonije i Evropske unije, u tom trenutku već, i 15. decembra su započeli pregovori o potpisivanju sporazuma o pridruživanju. Tada su se ti sporazumi zvali Evropa sporazumi, dakle, to je ona generacija sporazuma koji su prethodili sporazumima o stabilizaciji i pridruživanju, današnjim sporazumima o stabilizaciji i pridruživanju. Već 1. januara 1995. godine je stupio na snagu sporazum o slobodnoj trgovini, bez ikakvih prelaznih perioda. A 12. juna iste godine, dakle 1995. je potpisan sporazum o pridruživanju, odnosno Evropa sporazum, između Estonije i Evropske unije. On je stupio 3 godine kasnije, 1. februara 1998. Odmah nakon potpisivanja sporazuma o pridruživanju je ta odluka data na glasanje u estonski parlament i Gigi Kogu je jednoglasno odlučio da ratifikuje evropski sporazum. U ovom parlamentu sedi 110
parlamentaraca. Dakle, to je jednodomni parlament sa 110 mesta. Dakle, jednoglasno je prihvaćena ta odluka, što nam govori o konsenzusu u estonskim političkim partijama u tom trenutku. I kasnije, možemo da kažemo, da se i održao taj evropski konsenzus. Već krajem godine, dakle, novembra 1995. Estonija podnosi zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Odmah početkom sledeće godine, 1996. Vlada Estonije jednom uredbom kreira neophodne strukture koje su neophodne za pristupanje Estonije Evropskoj uniji. Pre svega formiraju se sledeće institucije: Komitet ministara, Kancelarija za evropske integracije, Savet visokih zvaničnika. Dakle, sve one institucije koje vode do članstva, dakle, jednu zemlju. 26. jula je Estonija dostavila svoje odgovore na upitnik komisije, zato što je, kažemo, zatražila članstvo, mogla da odgovori kao i svaka država koja traži članstvo na upitnik. I od tog trenutka komisija sastavlja izveštaj o kompatibilnosti Estonije sa Evropskom unijom. 1997. godine vlada Estonije usvoja akcioni program za članstvo i aprila 1997. dolazi evropski komesar za spoljne odnose, Hans van der Broek, dolazi u Talin. Nakon tog sastanka komesar kaže da je zaista impresivan uspeh Estonije u izgradnji tržišne ekonomije i ta neka, kako je on nazvao, entuzijastična privatizacija koja je sprovedena u tom trenutku u Estoniji. Ono što je on tada, prilikom te posete, naveo kao nedostatak, jeste sporost u usklađivanju zakonodavstva. S tim u vezi, odmah na leto iste godine, dakle 1997. Estonski parlament se sastaje na vanrednom letnjem zasedanju kako bi se ubrzao proces usklađivanja, odnosno donošenja zakona koji su u skladu sa tim evropskim propisima. 16. jula Evropska komisija predstavlja svoj odgovor, dakle, na upitnik, odnosno svoje mišljenje, ili ti popularno, kako se zove to, taj dokument AVI, kojim se preporučuje da počnu pregovori sa prvom grupom država gde se nalazi šest država, među kojima se nalazi i Estonija. Dakle, Estonija, Slovenija, Kipar, Češka, Mađarska i Poljska. Dakle, to je ta prva grupa država. Imamo, dakle, tri manje države i tri, da kažemo, srednje ili veće države u ovoj grupaciji. Ali je, recimo, Estonija druga po veličini unazad, dakle, odmah iznad Kipra. Novembra 1997. dakle, kad je već zvanično donata preporuka da se otvore pregovori, počinje izrada nacionalnog programa za usvajanje evropskog zakonodavstva. Taj program je obavezan dokument, dakle, oni koji prate integraciju u Srbiji znaju da je taj dokument prvi put usvojen u Srbiji 2008. godine i da je umeđu vremenu samo, da kažemo, updateovan, odnosno nove verzije, novi planovi za produžetak usvajanja tih tekovina su pravljeni. 1998. godine, dakle, počinju zvanično pregovori. 3. februara vlada Estonije formira delegaciju koja će da vodi pregovore. Na čelu delegacije se nalazi ministar inostranih poslova, ali glavni pregovarač je podsekretar ministarstva inostranih poslova koji je zadužen za evropske poslove. 10. novembra 1998. U Briselu je održan drugi sastanak, dakle, ovih pregovaračkih grupa, odnosno pristupna konferencija na nivou ministara spoljnih poslova, na kojima zaista počinju stvarni pregovori. Odmah je tri poglavlja privremeno zatvoreno. Dakle, odmah nakon otvaranja su tri zatvorena. Prepoznaćete sličnost, dakle, među ta tri poglavlja nalaze se nauka i istraživanja, obrazovanje, stručno osposobljavanje i omladina. To su ona dva čuvena poglavlja 25. i 26. koje je Srbija takođe odmah po otvaranju i privremeno zatvorila. Dakle, takva situacija je bila i 1998. godine sa nekim drugim državama. Samo što je u slučaju Estonije privremeno zatvoreno i poglavlje malih i srednjih preduzeća. 1999. godine u junu mesecu se u Luksemburgu održava
treći sastanak pristupne konferencije na nivou ministara spoljnih poslova Estonije i Evropske unije i na njemu su zatvorena još četiri, privremeno zatvorena još četiri poglavlja. Industrijska politika, telekomunikacije i informacione tehnologije, zaštita potrošača i zdravlja i statistika. Oktobra 1999. godine komisija objavljuje svoj izveštaj o napretku svih država kandidata za članstvo. Taj opšti ton u izveštaju je bio pozitivan kada je reč o Estoniji. Prepoznati su napori i napredak, u odnosu na prethodnu godinu je bio očigledan. Međutim, ocena u izveštaju ocenjuje i komentare u vezi sa činjenicom da Estonija još mora da uloži velike napore da bi ostvarila članstvo. 29. novembra je privremeno zatvoreno i jedno važno poglavlje, a to je poglavlje ekonomska i monetarna unija. 2000. godine, juna meseca, je zatvoreno privremeno još pet poglavlja, dakle slobodno kretanje kapitala, zakon o privrednim društvima, ribarstvo, spoljni odnosi i zajednička spoljna bezbednosna politika. Nakon toga počinju pregovori u jednom vrlo obimnom poglavlju poljoprivreda i 8. novembra 2000. godine stiže novi izveštaj Evropske komisije o napretku Estonije koji je generalno pozitivan i ovog puta ima naravno neke kritičke ocene u kom smislu šta se zamera Estoniji, da ona ima funkcionalnu, ne zameraju se da ima tržišnu ekonomiju koja bi trebalo da bude u stanju da se nosi sa pritiskom ulaska na zajedničko tržište, ali naravno, kritika se odnosi na to da treba još da se dosta radi da bi se završila sva poglavlja i napravili kapaciteti za sprovođenje tih propisa. Decembar 2000. godine su zatvorena još tri poglavlja, tako da u jednom trenutku na kraju 2000. godine imamo situaciju da je samo nakon dve godine pregovaranja Estonija otvorila gotovo sva poglavlja, osim institucija i ostalih pitanja, da su 16 poglavlja privremeno zatvorena, od kojih je čak 8 privremeno zatvoreno tokom 2000. godine. Još uvek se u tom trenutku ne razgovara o onome što je vrlo važan segment pregovora, a to su prelazni periodi za određena kompleksna pitanja, prvenstveno u vezi sa zaštitom životne sredine, sa poglavljem u vezi sa zaštitom životne sredine. 2001. godine dolazi nam novi izveštaj Evropske komisije gde se priznaje modernizacija javne uprave i pravnog sistema Estonije i da je postignut zadovoljavajući ekonomski razvoj, ali da postoje nedostaci, da je komisija primetila visok nivo nezaposlenosti u Estoniji u tom trenutku, da su prisutne velike regionalne razlike i deficit tekućeg računa. U odnosu na sve države kandidate, u tom izveštaju komisija naglašava važnost povećanja administrativnih i sudskih kapaciteta i potrebu da se javnost informiše o tim poslovima u vezi sa evropskim integracijama koje se odvijaju u tom trenutku u državi Estoniji. Krajem godine, 2001. Evropski savjet u Lakenu je odlučio da će 2004. godine biti moguće da se prime ovih 10 država članica u Uniju. Počele su nakon toga rasprave o pitanjima u kojima Estonija ima specifične nacionalne interese. To su pre svega pitanja energetike, poreza i poljoprivrede. A najveće dostignuće je bilo privremeno zatvaranje opsežnog poglavlja o životnoj sredini i usaglašavanje, odnosno dogovaranje, četiri prelazna perioda u njemu. Dakle, dosta pre kraja pregovora je Estonija uspela da zatvori poglavlje o zaštiti životne sredine, što nam govori o, da kažemo, toj njenoj ekstremno dobrom položaju i dobrim početnim rezultatima tokom vođenja pregovora o članstvu. Najveće dostignuće u drugoj polovini godine su bili brojni tehnički sporazumi, posebno koji su se odnosili za poglavlje poljoprivredu na organsku poljoprivredu. 2002. godine, oktobra meseca u to uobičajeno vreme, se objavljuje novi izveštaj Evropske komisije o napretku i preporučuje se da se pristupni pregovori sa 10 država kandidata, Rumunija i Bugarska su ispale u tom trenutku, završe do kraja godine.
Komisija je u tom dokumentu priznala da su pripreme Estonije između 1997. i 2002. godine bile vrlo produktivne i misli da će Estonija biti u stanju da ispunjava obaveze koje imaju države članice kada postane članica Europske unije. Kritika je bila, naravno postojala, je bila usmerena na administrativne kapacitete u oblastima carine i ribarstva. Na kraju 2002. godine se desio Evropski savet u Kopenhagenu, gde se odlučilo da se zatvore pregovori i da se uputi poziv za pristupanje ovim državama, što se desilo 16. aprila 2003. godine, kada je predsednik Estonije Arnold Rutel i ministarka spoljnih poslova Kristina Ojuland, kada su potpisali ugovor o pristupanju Estonije Evropskoj uniji u Atini, zajedno sa ostalim predstavnicima drugih država članica, odnosno budućih članica u tom trenutku. 14. septembra 2003. se održava referendum o pristupanju Estonije Evropskoj uniji i o izmeni Ustava Republike Estonije. Na tom referendumu je izašlo 64% građana, odnosno birača, sa pravom glasa, od kojih je 67% glasalo za članstvo u Evropskoj uniji i izmenu Ustava. Dakle, protiv je glasalo 33%. 5. novembra 2003. Evropska komisija objavlja poslednji izveštaj o napretku za ove države koje već maja sledeće godine postaju članice. I u tom izveštaju, naravno, preovlađuje pozitivan ton, bilo bi nelogično da je drugačije, jer su ih već primili, dakle, tih 10 država. Za Estoniju se kaže da nastavlja da ispunjava političke i ekonomske kriterijume, da je usvajanje pravnih tekovina dosta napredovalo i ono što je jedina zamerka koja se upućuje Estoniji jeste da treba da se poveća tempo izrade zakona u oblastima socijalne politike i zapošljavanja, slobodnog kretanja ljudi. Ta je oblast bila sporna kod gotovo svih država članica koje su postale članice 1. maja 2004. godine, a to je sve bilo važno kako bi se omogućio nesmetan pristup njihovim građanima evropskom tržištu. Ovim bih danas završila ovu tribinu i sledeći put vas čekam sa analizom toga šta je Estonija dobila nakon 20 godina svog članstva u Evropskoj uniji. Hvala na pažnji.